Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, od januara do oktobra ove godine broj živorođenih beba u Srbiji bio je 50.974, što znači da će ih prema procenama do kraja godine biti oko 60.000. Prvu prinovu u porodici dobilo je oko 30.000 roditelja, te će tako u ove svrhe država morati da izdvoji na godišnjem nivou oko 9 milijardi. Tatjana Macura iz udruženja Mame su zakon pozdravlja ovu meru i naglašava da su oni i dalje pri stavu da Srbija mora da izdvaja veći deo BDP-a za podršku porodicama sa posebnim osvrtom na one koje se odlučuju za prvo ili drugo dete. Pred ministrima se je našla još jedna velika izmena koja podrazumeva uvođenje čitavog jednog odeljka koji će urediti pitanje finansijske podrške za izgradnju, učešće ili kupovinu porodično stambene zgrade ili stana po osnovu rođenja deteta. Pri čemu će se kao vlasnica nepokretnosti upisivati majka, a samo u izuzetnim slučajevima, na primjer u slučaju smrti majke, otac deteta, navodi Macura. Prema predlogu koji je otišao na vladu, pravo na novac iz državne kase za kupovinu stana imaju majke koje imaju državljanstvo i prebivalište u Srbiji, ali i one koje imaju status strane državljanke ili stalno naseljenog stranca, uz uslov da je dete rođeno u našoj zemlji. Kupljena nekretnina po slovu zakona ne bi mogla da se otuđi 5 godina od kupovine, odnosno bez saglasnosti organa starateljstva. Zahtev će moći da podnesu najduže godinu dana od rođenja prinove, a iznos koji će dobiti odrediće vlada. Ova financijska podrška, čije će kriterijume u podzakonskim aktima bliže odrediti vlada, biće značajna za bračne parove koji vagaju da li zbog neizvesne ekonomske situacije porodicu da šire u Srbiji ili van granica naše države. S druge strane, time što će se kao vlasnica buduće nekretnine upisivati majka, sprečit će se potencijalne zloupotrebe u smislu prisilnih trudnoća. Također, ovo je i snažna preventivna mera zaštite mogućih žrtava porodičnog nasilja, koji upravo zbog veoma česte loše ekonomske i stambene situacije trpe nasilje godinama. Očekujemo da vidimo i kako će izgledati najavljena mera podrške studentskoj populaciji, naglašava ona. O pravu na kupovinu stana uz državno učešće odlučivaće komisija koju imenuje vlada. U njoj će biti predstavnici nadležnih za socijalna pitanja, brigu o porodici, demografiju, financije, privredu, građevinarstvo, brigu o selu i Republičkog geodetskog zavoda. Predsjednik komisije je ministar za socijalna pitanja.